Poštovani gledalci, veliki pozdrav uživo iz studija regionalne televizije Pirot. Stižemo do novog izdanja Hronike okruga na dlanu za 7. april. Ovaj 7. april sa sigurnošću obeležava sajam zapošljavanja koji je održan danas u Pirotu, a 46 poslodavaca iz okruga i drugih krajeva Srbije ponudilo je oko 420 slobodnih radnih mesta nezaposlenima sa teritorije okruga. Ovo nije jedina tema, pričat ćemo i o javnoj raspravi, o srednjoročnom planu Pirota. Informisali smo vas u prethodna dva dana kako ide javna rasprava, koji je rok, na koji način primedbe, predloge, sugestije možete slati i na koje adrese. Ovoj temi detaljnije saznaćete od Marije Đošić, šefice Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj grada Pirota. To nije sve, pričat ćemo i o Svetskom danu zdravlja, o sanaciji crkvenih objekata, 12 miliona dinara bit će izdvojeno upravo za ove namene. Značajan deo emisije posvećujemo i promocijama knjiga, uspesima naših đaka. Naravno, najavit ćemo neka lepa kulturna dešavanja za naredne dane, ali i sportska dešavanja, ali počet ćemo informacijom koju smo upravo pred početak Hronike i dobili, da je na Institutu za virusologiju, vakcini, serume, Torlak u Nacionalnoj referentnoj laboratoriji za grip i druge respiratorne viruse danas izolovan virus gripa tip AH1 iz Briseva, uzrokovani kod dvoje dece uzrasta 6 i 16 godina iz Pirota. Više informacije tokom Hronike na početku Vesti dana. Na sajmu zapošljavanja u ponudi oko 420 slobodnih radnih mesta. Javna rasprava o nacrtu srednjoročnog plana grada Pirota do 25. aprila. Nastavlja se rekonstrukcija i sanacija verskih objekata u Pirotu i selima. Poslednji dinar dao na svoj novi auto, ali bum! Iskoristi super popuste na Dunav Kasko osiguranje do kraja aprila. Srećom, Marko ih je iskoristio. Današnju Hroniku počinjemo izveštajem sa danas održanog sajma zapošljavanja u Pirotu, gde je 46 poslodavaca iz okruga i drugih krajeva Srbije ponudilo oko 420 slobodnih radnih mesta. Evo detalje. Posle dvogodišnje pauze zbog epidemije koronavirusa u organizaciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Pirotu danas je održan sajam zapošljavanja koji izazvao ogromno interesovanje. Mnogo nezaposlenih različite starosti i obrazovne strukture pokušalo je da nađe posao u skladu sa svojim kvalifikacijama. Ja sam Milica Paunović, završila sam lekarsku školu, smer pekar. Očekujem od ovog sajma da nađem posao koji meni odgovara i koji će mi ići. Vidim da je ponuda dobra, ste odabrali neko preduzeće, šta vas konkretno interesuje? Pa nismo još odabrali, ali uskoro ćemo da razgledamo šta još ima, pa onda ćemo da odlučimo. Zovem se Spasoje, završio sam srednju školu, treći stepen mesar, prekvalifikacija za pekara. Sad trenutno sam bez posla, tražim, znači, neki koji mogu da kaže da radim. Očekujete li da se dogovorite sa nekim? Pa ja se nadam da se dogovorim. Biće, ja mislim. Evo, imam nekoliko, da kažem, primjere gdje ću da predam papire, pa čekam. Zovem se Marko Stanojević, ja sam završio tehničku školu kao elektrotehničar za elektroniku na vozilima. Pa, ne znam, gledam koji posao bi meni odgovarao. Video sam da ima potrebe za rada u Marmilu i ne znam šta više. Nekoliko interesantnih ponuda, očekujete li da postignete dogovor danas? Nadam se. Prema brojkama koje smo dobili od organizatora, ovo je rekordan sajam. 46 poslodavaca iskazalo je potrebu za prijem oko 420 radnika.
Ja sam prijatno oduševljena. Kako sam došla tako na mom štandu, velika gužva. Ja se iskreno nadam da ću pronaći radnike koji meni odgovaraju i iskreno se nadam da ćemo biti zadovoljni mi kao poslodavci posle ovog sajma, a i radnici posle sajma. Koliko vam radnika trebaju? Trenutno su mi potrebna dva radnika, pomoćnik poslastičara i u pitanju radno mesto. Do kraja godine planiram proširenje proizvodnje, tako da će mi trebati još tri radnika. Pa nadam se da ću ukupno pet radnika do kraja godine zaposliti i da ću ih baš ovde upravo sada naći. Kako, s obzirom da je korona već dve godine unazad i da sajma nije bilo, mi smo u ovom trenutku već dobili dosta prijava, s obzirom da smo se okupili posle dve godine, tako da očekujemo još više. Što se tiče broja, ajde da kažemo, kandidata, odnosno polaznika, ograničenja nemamo. Svako ko bude dao prijavu, bit će pozvan na razgovor i na osnovu toga će se dalje vršiti selekcija. Pa od ovog sajma očekujemo pre svega da se jave mladi ljudi koji su željni, znači, posla, koji žele da napreduju. Znači, ispred signalizacije put nama treba prvenstveno, znači, administrativni radnik i potreban nam je pomoćnik molera farbara. Znači, tu već postoje nekoliko pozicije za to radno mesto, zatim postoji mogućnost za putara isto, održavanje autoputeva i, znači, farbanje, postavljanje horizontalne i vertikalne signalizacije, zatim što se tiče administrativnog radnika, to je, znači, su poslovi vezani za ulazne i izlazne fakture, pisanje građevinskog dnevnika, građevinske knjige i sve ostalo što prati, naravno, administrativno. Među poslodavcima, predstavnici velikih, srednjih i malih preduzeća, preduzetnici, ne samo iz Pirota, već i iz čitave Srbije. Suzana Đorđević, direktorka Pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, nije krila zadovoljstvo zbog ogromnog interesovanja. Sajam je odlična mera aktivne politike zapošljavanja i vidite i sami da imamo i veliki broj nezaposlenih lica i veliki broj poslodavaca. Ovo je do sada najveći sajam koji smo organizovali što se tiče interesovanja i iskazanih potreba. Ja se zaista nadam i očekujem da ćemo imati isto dobre efekte i rezultate kao što smo imali i prethodnih godina, kada je otprilike 30-35% posetilaca nalazilo posao i svoje zaposlenje. Što je direktorka rekla, preko 400 radnih mesta, 46 poslodavaca, stvarno posle pandemije znatno veliki broj poslodavaca koji na jednom mestu mogu da se informišu o merama i programima, a i o javnim pozivima koji će biti upućeni preko Nacionalne službe za zapošljavanje. Programi i mere aktivnog zapošljavanja, među kojima su i ovakvi sajmovi, daju rezultate. Broj nezaposlenih u Pirotskom okrugu prvi put je manji od 9.000, što je 1.300 lica manji u odnosu na mart prošle godine. U Pirotu je na evidenciji 4.800 nezaposlenih. Uvid u dokumente javne rasprave su deo procesa usvajanja značajnih dokumenata za jednu lokalnu samoupravu, a u toku je javna rasprava o srednjoročnom planu razvoja grada ili srednjoročnom planu Pirota za period od 2022. do 2024. Ono što je važno da znate da je 25. april rok za dostavljanje primedbi, predloga, sugestija o ovoj temi. Kolega Denis Ranđelović ovog prepodneva razgovarao je sa Marijom Đošić, šeficom Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Uvid u dokumente i javne rasprave su deo procesa pre samog usvajanja značajnih strateških dokumenata za neku lokalnu samoupravu. U toku je javna rasprava o srednjoročnom planu Pirota za period od 2022. do 2024. godine, šta podrazumeva ovaj dokument i kako će se realizovati ova javna rasprava. O tome u narednim minutima sa šeficom Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj Marijom Đošić. Marija, hvala vam na vremenu. Šta zapravo podrazumeva ovaj dokument koji se odnosi na period od naredne dve, odnosno tri godine? Ovo je dokument koji se po prvi put donosi, on je u potpunosti u skladu sa zakonom o planskom sistemu i novina je, kao što je bio i novina, plan razvoja grada Pirota. Suštinski se on naslanja na plan razvoja grada, pre svega kroz tematske oblasti koje plan razvoja grada obuhvata, a i po načinu kako se sam dokument izrađuje. Znači, opšti ciljevi, posebni ciljevi se preuzimaju iz planskih dokumenata. Mi smo u izradi srednjoročnog plana grada Pirota preuzeli ciljeve iz plana razvoja grada iz razloga što je to dokument koji je najskorije donet. Drugo, što je on u potpunosti u skladu sa zakonom o planskom sistemu. Takođe smo se rukovodili nekim drugim planskim dokumentima koji su doneti ranije godina, koji su
još uvek u datumu, odnosno važeći su, ali oni nisu donošeni po zakonu, planskom sistemu, nego po prethodnom zakonu, tako da je tu bilo malo problema oko usklađivanja, ali kažem da je glavni orijentir bio plan razvoja grada. Znači, oni pravci razvoja koji smo definisali kroz plan razvoja grada, sada su kroz srednjoročni plan detaljnije opisani, kroz mere i aktivnosti po samim oblastima, ali i ono što je najbitnije je što je data finansijska konstrukcija, znači srednjoročni okvir rashoda svih ovih mera i aktivnosti za period 2022-2024. godine. Sad, pomenuli smo ove oblasti koje su i deo onog plana, ali se ovaj srednjoročni plan nastavlja, rekli ste i sami, naslanja na to. Samo da podsjetimo koje su te oblasti. Znači, unapređenje javne uprave, infrastruktura i životna sredina, privredni razvoj i društvene delatnosti. Znači, to su oblasti koje su vrlo široke, gde ima mnogo prostora za mere i aktivnosti. Znači, mi smo faktički planom razvoja dali jednu šturu sliku, šturi pregled ovog dokumenta, a kroz srednjoročni plan, kao što je i zamišljeno, je se išlo do svih detalja koje u okviru tih mera, odnosno zadatih ciljeva. Znači, mi smo sada faktički dobili pregled aktivnosti koje će se raditi, to su, kad kažem aktivnosti, to su stvari neka vrsta projekta koji će se raditi u narednom periodu, počev od ove 2022. godine pa naredne 3 godine. Znači, dakle, to je, sami ste rekli sada, pregled aktivnosti, ali ništa od toga nije konačno dok se ne završi javna rasprava. Javna rasprava je u toku i to je još jedan način uključivanja građana u kreiranje ovakvih dokumenata, kako oni mogu da se uključe i podnesu svoje primedbe i sugestije ili neke predloge nove. Tako je, znači, mi smo i u toku izrade plana razvoja grada, posjetit ću vas, prošle godine imali javne rasprave. Znači, zaista smo bili otvoreni za sve sugestije građana, predloge. Znači, samim tim što se radi o našoj lokalnoj zajednici, svako zna šta je ono što nedostaje u njegovoj neposrednoj sredini u kojem živi i radi. Prosto je bilo načina da se iskaže neki predlog, da se da sugestije, da se možda unapredi postojeće stanje, da se potpuno neka nova ideja čuje i to je uvek dobar način za komunikaciju sa građanstvom. Ovaj plan je najoperativniji i najdetaljniji dokument javne politike koje smo do sad doneli. Iz razloga što pokriva apsolutno sve oblasti, znači poče, kao što sam rekla, od infrastrukture, sporta, kulture, funkcionisanje javne uprave i administracije, funkcionisanje komunalnog sistema, obrazovanja. Znači, mi smo putem uključivanja predstavnika svih tih organizacija, računajući tu i civilni sektor, odnosno organizacije civilnog društva, u rad tih podsektorskih radnih grupa, pokušali da sažmemo sve ono što je bitno za razvoj ovog grada i da prosto oslušnemo lokalnu zajednicu kako bi najbolje definisali sve te aktivnosti koje smo kroz mere zacrtali. Rekli smo sada, plan je stavljen na uvid građanima i oni mogu da podnesu primedbe. Gde je taj plan, gde mogu da ga vide i kako mogu da podnesu te primedbe, sugestije? Na sajtu grada, znači, postoji baner srednjoročni plan grada. U okviru ovog banera, znači, postoji nacrt dokumenta koji je u PDF formatu, znači, postoji obrazac za predloge i za sugestije, znači, još uvek je otvoren dokument za sve predloge. Znači, mi ćemo nakon dobijanja svih primedbi, sugestija, komentara građana i ostalih zainteresovanih aktera u ovom procesu uraditi finalnu verziju koja će naravno biti data na saglasnost odbornicima Gradske skupštine na sledećoj sednici Skupštine. Znači, javna rasprava je otvorena od 5. do 25. aprila. Verovatno ćemo 20. aprila organizovati i organizovanu javnu raspravu u Velikoj sali Gradske skupštine, jer želimo da i uživo razgovaramo sa ljudima koji su zainteresovani da uzmu učešće u ovom procesu i da čujemo od njih šta je to što bi oni možda dodali, izmenili ili se saglasili sa ovim dokumentom. Eto, to ćemo naknadno objaviti u medijima. Ja ovim putem, a do tada mogu da pošalju mailom svoje? Mogu mailom, mogu lično da, znači, da podnesu u Kancelariju za lokalni i ekonomski razvoj. Ono što želim da napomenem, da mi i izradu ovog srednjoročnog plana smo radili u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Jug i zaista bih pohvalila Kancelariju u Pirotu Regionalne razvojne agencije Jug, koji su zaista nama bili veoma dobri saradnici u izradi ovog dokumenta. Zahvalila bi se isto svim koordinatorima tih podsektorskih radnih grupa,
su načelnici gradske uprave koji su koordinirali ovaj proces, naravno kolegama iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i naravno odseku za budžet koji je morao da usaglasi sve ove aktivnosti sa programskim budžetom, da uradi procenu za naredne dve godine i da to bude u potpunosti usklađeno sa trenutnim budžetom grada kojim raspolažemo. Koliko je značajna ta saradnja? Eto, sada ste pomenuli regionalnu razvojnu agenciju Jug, nije prvi put da sarađujete i kada pogledamo tu institucionalnu i međuinstitucionalnu saradnju na izradi ovakvih značajnih dokumenata, koliko je značajno da ta saradnja bude, onako da kažemo, prava i da se negde i dopunjujete, a sve s ciljem da to bude što bolje urađeno? Pa neophodno je ne samo sa regionalnom razvojnom agencijom koja je akreditovana za ovu vrstu aktivnosti, nego i sa svim ostalim ustanovama koji učestvuju u razvoju lokalne zajednice, pa i privrednim subjektima, sa predstavnicima privrednih udruženja. Znači, bukvalno sa svim akterima ključnih oblasti razvoja grada. Znači, kao što sam i pomenula, infrastruktura, kultura, sport, znači, bukvalno svi moraju da daju doprinos u smislu da kažu trenutnu situaciju, trenutno stanje u njihovom sektoru, šta je ono što njima treba, šta bi se to unapredilo, koje su mogućnosti za to. Jer videći tu srednjoročnu planu grada, postoji budžetska stavka koja tačno određuje, znači, izvor finansiranja za svaku projektnu aktivnost, da li je to iz budžeta grada, da li je to neki dodatni izvor finansiranja tipa donacije, ili je to iz sobstvenih izvora finansiranja. Zaista građani imaju prilike da ovog puta i oni kojima nije bliska toliko ova tematika sagledaju detaljno sve ono što će biti u planu, koje su to aktivnosti koje smo planirali i da prosto daju svoju ocenu, svoj sud, sugestiju, komentar kako bi na kraju došli do jednog dobrog dokumenta koji će nas voditi u naredne tri godine. A ono što želim da kažem, da se ovaj dokument izrađuje svake godine za tri godine. Znači, sledeće godine ćemo isto raditi na izradi srednjoročnog plana time što ćemo ažurirati dve godine i dodati godinu koja sledi. Znači, uvek se radi na tom ažuriranju podataka za godine koje već imamo, da li se umeđu vremenu nešto promenilo tu, da li su se javile neke nove mogućnosti da dodamo neku novu aktivnost i da uradimo na novo projekciju za godinu koja sledi. Dakle, time se stiče i taj kontinuitet i kada se samo kratko osvrnete sada na prethodne javne rasprave, mnogi su bili online zbog cele situacije sa pandemijom. Ko je bio najaktivniji? Građani, organizacije civilnog društva, privreda, kako tako postavljamo? Pa ovako, znači, ja prosto moram da napomenem i to da je plan razvoja grada donošen i izrađen, sam proces izrade je bio jako otežan iz razloga što smo radili u zaista otežanim uslovima. Znači, počeli smo da radimo metodom žive komunikacije, znači organizovanjem sastanaka sa članovima tih radnih grupa, posle smo krenuli na online konsultacije koje, mislim, zaista sam mišljenja da živa reč ne može da se zameni nekim online vidovima komunikacije. Bili su zainteresovani građani. Ja se nadam da će ovog puta biti to interesovanje još više, zato što su baš zbog prethodnog procesa videli kako to ide u praksi. Znači, dobijali smo komentare, dobili smo, znači, putem mailova komentare. Ja sam, evo, juče isto, čovjek me sretne na ulici, video u medijima da je otvorena javna rasprava, pitao neko otvoreno pitanje, znači vidim da se ljudi interesuju, a mi smo tek počeli sa javnom raspravom. Zaista smo otvoreni za svaki vid komunikacije i želim da to bude i do kraja vidljivo, da prosto i putem medijama apelujemo na ljude da kažu svoje mišljenje, da se uključe, jer je donošenje ovakvih planskih dokumenata za razvoj grada pre svega je bitno uključiti građanstvo, uključiti lokalnu zajednicu, uključiti sve interesne grupe koje su bitne za razvoj lokalne zajednice, jer samo osluškivanjem potreba lokalne zajednice u poređenju, naravno, u saradnji sa svim organima koji su, da kažemo, donosioci odluka, možemo doći do kvalitetnog dokumenta kakav će, nadam se, i biti srednjoročni plan grada. Hvala vam mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste, javna rasprava je otvorena do 25. aprila i ponovo će biti organizovana i javna rasprava uživo, jer su bolji epidemijski uslovi, tako da će imati svi građani, dakle, ali i druge institucije, odnosno
odnosno privreda i organizacije civilnog društva priliku da direktno u kontaktu sa predstavnicima grada diskutuju o svojim primedbama, predlozima i sugestijama. Iz budžeta grada i ove godine sredstva za projekte verskih zajednica, za to je izdvojeno 12 miliona dinara. Na konkursu je Niška eparhija Srpske pravoslavne crkve konkurisala sa 15 projekata, od kojih 5 nije imalo potpunu dokumentaciju. Na ovogodišnjem konkursu grada za sufinansiranje projekata verskih zajednica podržano je 10 projekata eparhije Niške, među njima i nastavak rekonstrukcije i konzervacije ikonostasa u Hramu Roždestva Hristovog. Za treću fazu restauracije i konzervacije ikonostasa odvojeno je 6 miliona i 903 hiljade dinara i u pitanju je treća faza restauracije, izuzetno značajan projekat. Što se tiče ostala dva, radit će se tremovi na srešnicu u Pazarskoj crkvi i završni radovi na fasadi parohijskog doma u Tijabarskoj crkvi. Sredstva i za još 7 projekata za sanaciju verskih objekata u selima. Radit će se sanacija adaptacije verskih objekata u selu Krupac, u selu Petrovac, u selu Kostur, u selu Gradašnica, u selu Slavinja, u selu Rudinje i u selu Vranište. Znači ukupno 7 ovih projekata vezanih za verske zajednice u selima i sa sanacijom adaptacijom ovih verskih objekata. Mi možemo da se pohvalimo da smo unazad 5-6 godina preko 20, skoro i 30 crkava, odnosno verskih objekata po selima. Značajno što se tiče tih građevinskih objekata u građevinskom smislu obnovili. Za ove namene, ove godine iz budžeta grada izdvojeno je 12 miliona dinara. Minulih godina grad je kroz ovaj konkurs finansirao i radove na izgradnji, odnosno uređenju parohijskih domova u Tijabarskoj i Pazarskoj crkvi. Naredne minute hronike posvećujemo zdravstvu i počinjemo pričom o Svetskom danu zdravlja. Svetski dan zdravlja obeležava se danas pod pokroviteljstvom Svetske zdravstvene organizacije. Glavni cilj je promocije zdravlja, ukazivanje na značaj brige o zdravlju, a u fokusu ovogodišnje kampanje je problem zagađenja životne sredine. Svetski dan zdravlja ove godine obeležava se pod sloganom Naša planeta, naše zdravlje. Pažnja je usmerena na ugroženost životne sredine. Akcenat je na zdravoj vodi i vazduhu, zdravim namirnicama, uopšte svemu što utiče na zdravlje. Aktivnosti bi trebalo da doprinesu podizanju svesti o ovim problemima i posledicama zagađenja. Fusnota je i očistimo vazduh, vodu i hranu, što znači da smo mi duboko svesni toga koliko zagađujemo životnu sredinu i da ona nije onakva kakva je ranije bila, što se, kao što i sami vidimo, direktno odražava na naše zdravlje. Ono što je alarmantno jeste da i 9 od 10 ljudi na našoj planeti, znači, udiše zagađen vazduh. Zagađen vazduh utiče na, naravno, pojavu raka, bolesti srca i krvnih sudova i bolesti pluća. Od posljedice zagađenja vazduha svakog minuta 13 ljudi umre. Sa najvećim problemima suočavaju se ljudi u siromašnim regionima širom sveta. Prema određenim procenama, polovina čovečanstva ima nebezbedne sanitarne uslove. Nešto manje živi bez ispravne pijeće vode, resursa čija je količina ograničena i opada. Cilj kampanje je i preduzimanje određenih aktivnosti i mera da bi se stanje popravilo. Treba da vodimo računa o tome kako se mi odnosimo prema ovoj vodi za piće. Proizvodnja hrane, proizvodnja drugih, znači, proizvoda trebala bi da bude čistija, da se manje štetnih materija izbacuju u spoljašnju sredinu. Trebalo bi da se radi i na reciklaži već proizvedenih ambalaža za proizvode i kada budemo kupovali u prodavnicama proizvode, trebalo bi da gledamo da ambalaža tih proizvoda ima znak da one mogu da se recikliraju, jer ćemo time, znači, uštedeti 700 miliona tona ugljen dioksida koji se ispušta direktno u vazduh, a koji je gas staklene bašte. Svetski dan zdravlja obeležava se 7. aprila od 1950. godine. Za promociju odabrane teme Svetska zdravstvena organizacija organizuje različite aktivnosti, edukativne radionice, panel diskusije i seminare.
A Centar za promociju zdravlja Zavoda za javno zdravlje Pirot organizovao je kreativne radionice u vrtiću Crvenkapa povodom Svetskog dana zdravlja. Predstavnik Zavoda Sonja Petrov uručila je tim povodom zahvalnice mališanima i učesnicima konkursa pod nazivom Čuvam svoje zube, ponosim se osmehom i dojenje je poklon za ceo život. Ove konkurse raspisao je Institut za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut u saradnji sa Pirotskim zavodom. Petoro dece iz prijateljne grupe vaspitača Snežane Rosić i Valentine Stojanović je dobilo zahvalnice Zavoda za javno zdravlje. Nastavljamo vestima upravo iz Zavoda za javno zdravlje. Vezane su za epidemiju koronavirusa. Opada broj pozitivnih na COVID-19 saopštavaju iz Zavoda. Od 137 testiranih u posljednje 24 sata na COVID je pozitivno 13 osoba. Iz Pirota je 11 novobolelih, dve osobe su iz Bele Palanke, navodi se u izveštaju. Na lečenju u opštoj bolnici Pirot su i dve obolele osobe iz Pirota. Što se tiče COVID ambulanti, i tamo opada broj pregleda, manje je i prvih pregleda. 98 pregleda obavljeno je u COVID ambulanti za odrasle, od toga 41 prvi, dok je u ambulanti za decu pregledano 143 mališana. Na ovu vest ćemo dodati i vest koja je upravo stigla pred sam početak hronike. Čuli ste neke detalje na samom početku. Na Institutu za virusologiju i serume vakcine Torlak u Nacionalnoj referentnoj laboratoriji za grip i druge respiratorne viruse danas je izolovan virus gripa tip AH1 iz briseva ždrela, uzorkovani kod dvoje dece uzrasta 6 i 16 godina iz Pirota. Na teritoriju okruga registrovan je povećan broj oboljenja slični gripu. U Republici Srbiji se registruje grip, rasprostranjen je regionalno niskog intenziteta i rastući je trend obolevanja za region u celini. Aktivnost gripe je porasla i ostaje znatno iznad onoga što je zabeleženo u periodu 2020-2021, ali i dalje na nižim nivoima u poređenju sa sezonama pre pandemije COVID-19. Na ove informacije dodaćemo i naravno broj testiranih i broj novopotvrđenih na nivou Srbije. Od 12.677 testiranih u posljednje 24 sata, 1.354 osobe imaju COVID-19, laboratorijski im je potvrđena korona, 12 osobe je preminulo od posljedica COVID-infekcije, 648 ljudi je trenutno na bolničkom lečenju, od tog broja 25 je životno ugroženo. Čuli ste sve ono što je vezano za zdravlje u ovom trenutku, za sve one aktuelnosti, a u nastavku govorimo o besplatnoj rehabilitaciji u banjama i lečilištima za penzionere. Naime, Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje je raspisao oglas za prijem zahtjeva za upućivanje korisnika penzija na rehabilitaciju za ovu 2022. godinu. Penzioneri čija penzija nije veća od 30.978 dinara moći će i ove godine na rehabilitaciju u banje i lečilišta u Srbiji o trošku Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. Pravo na besplatnu desetodnevnu rehabilitaciju imaju svi sa prebivalištem u Republici Srbiji uz uslov da nemaju druga dodatna primanja i da nisu koristili to pravo u prethodne dve godine. Uz prijavu penzioneri podnose propisanu dokumentaciju i potpisuju određene izjave. Penzioneri treba da podnesu i ček od penzije, onda treba da podnesu i dokaz o visini inostrane penzije ukoliko primaju inostranu penziju, a to je potvrda banke ili potvrda inostranog nosioca osiguranja. Uz prijavu penzioneri na propisanom obrascu daju i izjavu o tome u koju banju žele da idu, onda daju izjave i uz prijavu mogu i da podnesu medicinsku dokumentaciju koja nije neophodna i nije uslov. Prijave se dostavljaju udruženjima, odnosno odborima korisnika penzija na području filijale fonda na kojoj korisnik ima prebivalište ili u najbližoj organizacionoj jedinici fonda ukoliko za vreme podnošenja prijave boravi van mesta stanovanja. Rok je 25. april. Rang liste korisnika penzije koji su ostvarili uslov za rehabilitaciju objavljuju se 21. dana od dana isteka oglasa. Ukoliko neki od penzionera ne bude zadovoljan rangiranjem ili smatra da je ispunio uslov, on može da podnese prigovor nadležnoj komisiji pri fondu PIO, a u roku od 5 dana, naravno, a komisija će u roku od 5 dana razmotriti njegov prigovor i dati mu odgovor.
Ukupno 300 penzionera sa područja Pirotskog okruga imaće mogućnost da koristi pravo na besplatan boravak u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjskim lečilištima. Penzioneri se najčešće odlučuju za odlazak u Nišku i Prolom banju, kao i Sokobanju i Gamzigradsku banju. U nastavku teme iz obrazovanja pričamo o uspesima naših đaka na takmičenjima. Učenici osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški osvojili su 7 nagrada na međunarodnom takmičenju i solfeđe i teorije muzike. Takmičenje je održano online 2. i 3. aprila. Na međunarodnom takmičenju iz solfeđa i teorije muzike 6 učenika osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški osvojilo je 1. nagradu. To su Anđela Đorić, Mirko Marinković, Stefan Kocić, Mlađan Stojanović i Irina Đorđević. 3. nagradu osvojio je Lazar Cvetković, a Nađa Ninčić je pohvaljena. I ovo takmičenje je održano online, što ima određene prednosti i mane. Možda je olakšavajuće zbog vremena, zato što imamo više vremena da pogledamo vežbu koju izvodimo i imamo samim tim možda i više vremena ako sve uklopimo da više snimimo, više puta snimimo ako nešto pogrešimo. Dok recimo kada je takmičenje uživo, sve ide iz prve. Pripremao sam se možda mjesec dana otprilike. Znači, kada smo saznali kada počinje takmičenje, tada smo već krenuli da se spremamo sa nastavnikom. Mentori nagrađenih učenika su nastavnici Irena Pejičić i Vladice Gnjatović. Zbog pandemije koronavirusa dugo se nastavni proces odvijao posredstvom online platformi, a sada su ponovo u učionicama i imaju mogućnost da vežbaju na novim instrumentima. Dobili smo donaciju klavir, što mnogo olakšava učenicima. Do sada smo imali također instrumente, ali nisu bili tog kvaliteta. Osnovna muzička škola dr. Dragutin Gostuški upisuje novu generaciju učenika. U našoj školi je od 1. maja prijava, tako da, a juna negde je prijemni ispit, svi zainteresovani mogu da se jave i prijave. Škola ima 4 odseka, za violinu, klavir, harmoniku i gitaru, u školi u Pirotu i isturenim odeljenjima u Babušnici i Dimitrovgradu. A Mlekarska škola dr. Obren Pejić bit će učesnik jednog velikog međunarodnog projekta pod nazivom Evropska izvrsnost u mlekarstvu. Projekat će se realizovati u 9 evropskih zemalja. Osnovna ideja je povezivanje svih aktera, učesnika u obrazovanju i školovanje kadrova za polje mlekarstva, od učeničkih klupa do privrednih subjekata, do studentskih katedre za mleko saopšteno i škole. Cilj projekta je povezivanje centara u Evropi, razmjena iskustava u radu i znanja i transfer znanja. Učenici i nastavnici će učestvovati na raznim stručnim međunarodnim tribinama, organizovat će se i kursevi iz oblasti mlekarstva, posete velikim mlekarama. Idejni tvorac projekta je Poljoprivredni fakultet u Beogradu, projekat traje 4 godine, vrednost je blizu 4 miliona evra. Realizaciju projekta finansira agencija Tempus, a ovo je prvi takav projekat u Srbiji. I u nastavku u obrazovanju, jedna lepa promocija sinoć u Pirotskoj gimnaziji u organizaciji Istorijskog arhiva i udruženja istoričara Pirota. Promocija knjige Ilustrovana istorija za decu i mlade. Autori su Davor Lazarević i Predrag M. Vidanović, istoričari, a recenzenti su njihove kolege, dr. Katarina Mitrović sa Filozofskog fakulteta u Beogradu i istoričar Vladica Tošić. Ilustrovana istorija Pirota za decu i mlade autora Davor Lazarević i Predraga Mavidanović je veoma značajno štivo za istoriografiju grada na Nišavi, opšti je zaključak prisutnih na promociji ove publikacije. Pisanje zavičajne istorije je kompleksan posao i pravi je čuvar identiteta jednog grada, kažu recenzenti izdanja. Upravo ova publikacija treba da predstavlja čuvar tradicije, ali i identiteta Pirota i Piroćanaca i svoje vrstanje pokazatelje praktično da istoričari i udruženje istoričara Pirota brine o bogatoj kulturno-istorijskom nasleđu i prošlosti grada Pirota s jedne strane, a s druge strane ova knjiga je i svojevrstan priručnik za nastavnike istorije u osnovnim i srednjim školama, jer autori na jedan veoma zanimljiv način prezentuju istoriju Pirota na jedan medij koji je danas veoma blizak mladim ljudima. Sam format knjige i način na koji su oni pisali bogato ilustrovano fotografijama takođe približava ovu knjigu mladim generacijama i sami autori su imali za cilj da istoriju Pirota i kulturno
istorijsku prošlost i tradiciju upravo približe mladim generacijama Piroćanaca. Deci treba približiti istoriju na zanimljiv način, kaže za televiziju Pirot dr. Katarina Mitrović, recenzent izdanja, i dodaje da je ova istorija ispričana u svim segmentima. Radi se zaista o odlično urađenom projektu, odlično urađenoj knjizi, gde se autori duboko spuštaju koliko je to moguće, naravno, s obzirom na korpus izvora koji im je stajao na raspolaganju, do svakodnevice, od srednjeg veka pa sve do, da kažemo, 10 godina u odnosu na ovaj trenutak gde se otprilike knjiga i završava. Znači, to je jedna galerija likova koja pred nas izlaze, izuzetnih i političara, i lekara, i apotekara, i muzičara, i privrednika, ljudi koji su na razne načine obeležili život ovog grada na granici. Katarina Mitrović dodaje da se ovim štivom na najbolji način postiglo pitanje identiteta. Ova knjiga upravo pomaže da se izgradi jedan zdrav identitet kod mladih, jedna zdrava samosvest, jedna osjećaj sopstvene vrednosti koji nije ni grandiozan, a nije ni podcenjivački, nego upravo jedna realna slika. I znate, kada stojite na ramenima svojih predaka, onda vam je sigurno budućnost osigurana. Tu, šta god da se dešavalo, budućnost mora biti osigurana. Ova značajna publikacija je projekat Udruženja istoričara Pirota, realizovanog u okviru lokalnog plana akcije za decu. Ukoliko ste ljubitelji umjetnosti, jedna lepa izložba otvara se sutra u galeriji Čedomir Krstić i bit će dostupna javnosti u narednih 15 dana. Izložba Fosili u antropocenu Branimira Karanovića, u isto vreme otvaranje postavke njegove supruge Selme Đulizarević Karanović pod nazivom Nasleđe, a u kojoj su radovi na tekstilu i papiru. Inače, dvoje umjetnika su profesori Fakulteta primenjenih umjetnosti. To je sprega dva medija, dva različita medija, dakle galerija će imati prvi i drugi deo, vidjet ćemo kako će postavke izgledati, ali je svakako nešto novo, neobično, nešto što do sada nismo mi imali. Programom rada galerije mi se i trudimo da tokom godine se vide različiti mediji, da ne budu samo slike, da grafike i tako dalje, nego praktično svi mediji, i ovo je prava prilika da prvi put se sretnemo sa jednom vrstom takvog tekstila koji će biti u upotrebnoj vrednosti, dakle kao odevni predmeti, ali i kao ideje, to su u pitanju neke aplikacije, neka razmišljanja, vidjet ćemo kako će to Selma obrazložiti. A Branimir je inače sin Boška Karanovića, čija dela imamo u prvomajskoj zbirci, dakle to je jedna porodica poznatih umetnika i grafičara. Ova izložba otvara se u 19:30, a ukoliko propustite otvaranje, imat ćete prilike da ovu postavku vidite u narednih 15 dana, kako to tradicionalno biva upravo u Gradskoj galeriji. Ukoliko ste ljubitelji pozorišta, još jedno lepo gostovanje 12. ali pre toga da napomenemo da je Narodno pozorište učesnik ovogodišnjih 58. susreta Joakim Vujić, tačnije festivala Zajednica profesionalnih pozorišta Srbije, sa predstavom Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice. U zvaničnoj konkurenciji još 6 predstava, selektor je Zoran Karajić. Ovaj komad premijerno je odigran oktobra prošle godine. Njime je Pirotsko pozorište otvorilo 78. sezonu Pirotskog teatra. Govori o problemu samoubistava u adolescenciji, reditelj Patrik Lazić. Izbor muzike i scenografija nju potpisuje Milena Depolo, koja je radila i dramaturgiju. Kostimografija Milica Grbić-Komazec. Festival Joakim Vujić biće održan u Kragujevcu od 7. do 14. maja. Inače, ova predstava je na redovnom repertuaru Pirotskog narodnog pozorišta. Imamo tu i neka lepa gostovanja. Pozorište Zoran Radmilović, ansambal Narodnog pozorišta Timočke krajine, gostuje u utorak u Pirotu. Na sceni Pirotskog teatra igraće Branislava Nušića, tačnije Nušićevog narodnog poslanika, koji rediteljski potpisuje Miloš Jagodić. Predstava počinje u 19:30, a karte po ceni od 300 dinara mogu se kupiti naravno u prepodnevnim satima u pozorištu ili tek pred početak predstave. Još jedna lepa izložba nas očekuje narednih dana povodom Svetskog dana Roma. Biblioteka i Udruženje građana Romkinje sa sela organizuju izložbu knjiga i fotografija
kao i radionicu na kojoj će se deca upoznati sa kulturom i tradicijom Roma, romskim bajkama, poznatim Romima i publikacijama o Romima iz fonda biblioteke. Autor izložbi i moderator i bibliotekar Marija Šarović, sa decom će se družiti i Sanja Hasanović, članica udruženja Romkinje sa sela. I naravno neizostavne sportske vesti na samom kraju današnjeg izdanja Hronike. Ovog vikenda na programu su susreti posljednje kola druge ženske košarkaške lige. Neizvestnost je ogromna jer čak šest ekipa strepi za opstanak. Ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar sam odlučuje o svojoj sudbini. Naše košarkašice dočekuje ekipu Rudar iz Bora, ako pobede sigurno ostaju u ligi. Zato će im pomoć na tribina biti više nego dragocena. Utakmica se igra u hali Hej u nedelju 10. aprila od 20 sati. Za razliku od njih, rukometašice Pirota u 18. kolu Superbe lige gostuju ekipi Halas Jozef u Adi. Inače, ovaj susret se igra u subotu od 16.30 i mi im želimo naravno mnogo uspeha. Što se tiče rukometaša, u 15. kolu prve rukometne lige naši rukometaši igraju sa rukometnim klubom Aleksinac. Susret je u subotu u 9. aprila u hali Kej i počinje u 19 sati. Ovo su, kažem, za sada neke od sportskih informacija. Sutra je već petak, sutra pričamo opširnije o svemu onome što nas očekuje ovog sportskog vikenda, već u ponedjeljak presek koji radi kolega Borivoje Petrović. Hvala na pažnji, naravno ostanite i dalje uz program Regionalne televizije Pirot. Prijetno.